A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. U hadisu koga prenosi Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr i Abdullah ibn Abbas radijallahu ta'ala anhum stoji da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao: Arba'un idha kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya, sidqul hadithi wa hifdhul amanati wa husnul khuluqi wa iffatu mat'amin. Ovaj hadis je vjerodostojan, a u njemu stoji da je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam kazao: ako budeš imao 4 svojstva, neće biti nikakve štete po tebe ako te maši bilo šta od dunjaluka. Ta 4 svojstva su sidqul hadith, istinit i istinoljubiv govor, hifdhul amane, čuvanje povjerenja i općenito povjerenje od strane ljudi, wa husnul khuluqi, lijepo ponašanje, wa iffetul mat'amin, i pažnja u pogledu ishrani. U ovom kratkom hadisu Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam poziva sve muslimane i muslimanke da se okite sa ova 4 svojstva, a nakon toga kaže da ako ih budemo imali pri sebi, šta god drugo da nas maši od dunjaluka, neće biti nikakve štete u tome. Kratak osvrt na ova 4 svojstva. Prvo svojstvo koje poslanik sallallahu alejhi ve sellem traži od muslimana i muslimanki da ga imaju pri sebi jeste istinit i istinoljubiv govor. To jeste govor bez laži, bez potvori, bez bilo čega drugog što ima za cilj da našteti, naškodi ili bilo šta drugo učini. Ovdje se istinit govor, istinoljubivost u stvari nameću kao jedno od najvažnijih svojstava svakog muslimana, odnosno muslimanke. To je način i sistem života u koji nas poziva Allahov poslanik sallallahu alejhi ve alihi ve sellem. Drugo svojstvo koje je krucijalno za svakog vjernika i vjernicu prema ovom hadisu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jeste hifdhul amane, čuvanje emaneta, odnosno općenito emaneti kojim nas uzvišeni Allah dželle šanuhu zadužuje, bilo da se radi o materijalnim ili nematerijalnim emanetima. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u drugom hadisu je kazao da osoba u koju ljudi nemaju povjerenja, takva osoba nema nikakve vjere. To jeste, zaduženi smo da vodimo računa o svim emanetima koji su nam povjereni. Treća stvar koja se spominje u ovom kratkom hadisu kao jedna od temeljnih karakteristika muslimana jeste u stvari lijepo ponašanje. Lijepo ponašanje je to koje razlikuje one ljude koji praktikuju svoju vjeru od onih koji je ne praktikuju, a samo o njoj govore. Ovo lijepo ponašanje podrazumijeva lijepo ponašanje prvo spram uzvišenog stvoritelja, to jeste vjerovanje u njega i sve ono što je on objavio, strpljivost na njegovoj odredbi, zahvalnost uzvišenom stvoritelju u svim stanjima naših života. Također, lijepo ponašanje podrazumijeva da budemo prijazni, ljubazni spram svih drugih ljudi, muslimana i nemuslimana. To znači da trebamo biti vedri, nasmijani, veseli, radosni u kontaktu sa drugim ljudima, da blago i lijepo s njima razgovaramo, da im činimo dobročinstvo koliko god smo to u stanju i da se strpimo na određenim neprijatnostima koja nam dođu od njih. Osoba ne može postići puninu vjere sve dok ne bude imala puninu lijepog ponašanja. I četvrta stvar koju Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom kratkom ali sadržajnom hadisu napominje i traži od muslimana da se njome okite jeste da se vodi briga o vlastitoj ishrani. Iffetu mat'amin znači više stvari. Prvo, da se vodi računa o halalu i haramu u ishrani, jer je to iznimno važna stvar. Drugo, da se ne pretjeruje u količini hrane koja se konzumira. To jeste da muslimani i muslimanke ne smiju dozvoliti da pretjerano jedu, da budu pohlepni u ishrani, u piću i sl. Ovo također može da znači i skromnost u svim drugim stvarima naših života. To jeste u odjeći, u trošenju, u svakodnevnom življenju. Molim Allaha dželle šanuhu da stalno radimo na sebi, da se što više okitimo ovim svojstvima, a to su iskren i istinoljubiv govor,
čuvanje emaneta, povjerenih stvari, povjerenja ljudi, lijepo ponašanje i briga o našoj ishrani, odnosno općenito skromnost u našim životima. Da vas Allah uzvišeni nagradi. Do sljedećeg videa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.